Škole ne rade, pa je i usluga lični pratilac koju pruža Društvo za cerebralnu i dečiju paralizu iz Ivanjice na području Moravičkog okruga privremeno obustavljena. Od 1. aprila lični pratioci će deci pružati usluge online. Iako je trenutno obustavljena usluga, ona nije u potpunosti prekinuta. Znači, tačnije, kontakt sa decom nije u potpunosti prekinut. Pratioci skoro svakodnevno stupaju u kontakt sa decom i sa roditeljima. Mislim, prosto ovo je živa usluga i mora da se odvija stalno taj kontinuitet i stalno taj neki način komunikacije mora da postoji sa decom. Pruža se podrška kako deci, tako i roditeljima u vidu savjetodavnog rada, u smislu emocionalnog napretka i ostvarivanja bilo kakvog kontakta sa decom, jer to njima od velike važnosti kako bi oni stalno imali neki oblik podrške. U skladu sa merama vlade Srbije, u prostorijama udruženja osoba sa invaliditetom nema okupljanja, kažu nadležni, a strogo se poštuju i drugi propisi. U Čačanskom udruženju gluvih i nagluvih komunikacija sa članovima se obavlja putem društvenih mreža. Ono što je jako važno i što je jako dobro za naše članove jeste da na svim nacionalnim televizijama postoje sada naši znakovni prevodioci koji sve što ima veze sa ovom situacijom i sa nastalim koronavirusom uredno prevode. Također se sve tituluje i, što je jako bitno, svakodnevno i mislim da u toku 24 sata na našim lokalnim medijima redovno se tituluju važne informacije. Posebna pažnja se posvećuje osobama starijim od 65 godina kojih ima dosta u udruženju gluvih i nagluvih, kaže sekretar Ljiljana Bubanja. Dodaje da su i u kontaktu sa gradskom upravom i da će se udruženje obratiti gradskom štabu ukoliko im budu bile potrebne usluge volontera.